Sokrate, a u EU kutku govorimo o programu Evropske unije u oblasti obrazovanja poznatom kao Jean Monnet, koji se realizuje u okviru programa Erasmus+. Šta predstavlja Jean Monnet program, ko može konkurisati i do kada i koje su aktivnosti u okviru programa, saznaćemo od profesorice Ekonomskog fakulteta Gordane Đurović. Ona je naša gošća, a s obzirom da je jedina koja je već realizovala jedan, sada realizuje i drugi program preko asocijacije Pan-Evropska unija. Iz nacionalne kancelarije Erasmus+, naša gošća je koordinatorka Vanja Drljević. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo, možda nas najprije upoznate sa Erasmus+ programom. Šta on predstavlja? Ovako, Erasmus+ program je zapravo najveći program Evropske unije u oblasti obrazovanja koji obuhvata sve programe obrazovanja koje ranije realizovala Evropska komisija, u prvom redu mislim Tempus, Erasmus Mundus, program cjeloživotnog učenja, ali ne samo to, on znači uključuje oblast mladih i po prvi put oblast sporta je zastupljena u programu Erasmus+. On je krenuo 2014. godine i oročen je do 2020. godine i kao jedan od posebnih programa unutar programa Erasmus+, jeste i program Jean Monnet. S obzirom da je tema današnjeg EU kutka upravo program Jean Monnet, onda bih ja, da kažem, fokus stavila na taj program. On je zapravo program koji je pokrenut u Evropskoj uniji još 1989. godine i u samom početku bio je ograničen samo na zemlje koje su članice Evropske unije, odnosno na akademsku zajednicu zemalja članica Evropske unije, da bi se poslije proširio i sada uključuje gotovo sve države svijeta i naravno da je jako važan za sve zemlje koje su u procesu pristupanja Evropskoj uniji, te u tom smislu i za Crnu Goru jako važan i mislim da je izuzetna jedna mogućnost i uopšte je dobro što je Evropska komisija prepoznala akademsku zajednicu kao važnog partnera i kao neko i proces evropskih integracija koji se može kroz javne debate na akademskom nivou sprovoditi. Postoje različite vrste projekata, različite aktivnosti kroz koje se mogu izučavati evropske integracije koje omogućava Evropska komisija. Zapravo to su moduli, Jean Monnet moduli, katedre, centri izvrsnosti, mreže, podrška asocijacijama i organizacijama. Tako da postoji onako poprilično veliki spektar mogućnosti. Konkurencija je također velika zato što, kao što sam rekla, ogroman broj institucija je u igri, što prije svega akademskih institucija, a naravno i svih onih ostalih organizacija koji se na bilo koji način bave izučavanjem evropskih integracija. Eto, samo možda jedan podatak da je do danas preko 1000 univerziteta širom svijeta učestvovalo u Erasmus, u ovom Jean Monnet projektima, preko skoro 9000 projekata, preko 90 država. Eto, i Crna Gora učestvuje u ovom programu. Do sada smo imali nekoliko projekata, jedan modul, jednu katedru i po prvi put projekat koji se ne realizuje od strane Univerziteta Crne Gore, već organizacije Pan-Evropska unija, što je jako dobro da imamo različite aktivnosti koje realizujemo, da to nije fokusirano samo na jedan tip projekata, da kažem, te u tom smislu profesorka Đurović je zapravo najrelevantniji sagovornik s obzirom da je realizovala i katedru na Ekonomskom fakultetu Univerziteta Crne Gore, a trenutno učestvuje u projektu koji realizuje Pan-Evropska unija kao aktivnost koja podrazumijeva podršku asocijacijama, konkretno asocijaciji Pan-Evropske unije. Eto, što nam možete reći, koje smjernice dati svim onim ostalima koji nas sada slušaju i eventualno se prijaviti? Kako je vaše iskustvo? Dobar dan, pozdrav vašim gledaocima, drago mi je da razgovaramo na ovu temu. Mislim da smo malo prisutni na ovoj Jean Monnet akciji, ima mogućnosti svake godine, nekoliko je poziva. Naše iskustvo na Ekonomskom fakultetu je nadasve pozitivno. Mi smo, zahvaljujući tom programu, unaprijedili kvalitet nastave na predmetima koji se bave evropskim ekonomskim integracijama. To je trajalo 3 godine. Napravili smo nekoliko debata sa studentima, imali smo goste i napravili smo nekoliko naučnih radova koji su objavljeni u renomiranim časopisima.
Konačno rezultat toga bilo je i nekoliko udžbenika iz oblasti evropskih integracija, tako da je taj projekat nama zaista značio dodatu vrednost i unapređenje kapaciteta i nastave i komunikacije sa studentima i sa širom javnošću. Konkurencija jeste velika i slažem se da svakim danom je sve veća, ali to naravno ne treba da nas dekuražira, već naprotiv, mi smo duboko u integracionom procesu i dio smo evropskog obrazovnog prostora, imamo veoma aktivno civilno društvo, tako da tu ima prostora. Sljedeći projekat koji smo dobili, to je sad Crnogorska panevropska unija, to je više okrenut komunikacijski, ne samo formalni sistem obrazovanja. I ono što je prednost takvog jednog projekta je što je on dio mreže evropskih organizacija Pan Europe International, tako da su naši partneri iz 31 zemlje Evropske unije i to je način u stvari da se bolje komunicira o procesu i da nam, kao što su u novembru došli, bilo je preko 30 gostiju iz različitih organizacija sličnog profila i mnogo lijepih debata se moglo čuti na temu evropske integracije i kako treba malo približiti to, da kažem, prvenstveno mladim ljudima. Tako da ove akcije koje je Vanja pobrojala, od unapređenja konkretnog predmeta, kvaliteta izvođenja nastave, pa do neke katedre, do nekih zajedničkih akcija, umrežavanja, debata sa predstavnicima crnogorskih institucija, mislim da ima mnogo prostora. Ono što smo mi još kao obrazovna zajednica naša uradili, mi smo i preko kancelarije direktno, mi smo apelovali da se za Zapadni Balkan čak i povećaju, da kažem, neke kvote u ukupnoj participaciji, zato što je konkurencija vrlo velika, znate, od Južne Afrike preko Australije, imate dosta kineskih projekata, američkih, ne samo evropskih, tako da mi smo ipak zemlje kandidati i potencijalni kandidati koji pregovaraju članstvo. Nismo tražili popuste, ali smo samo tražili možda malo više prostora za nas. Ja se nadam da će naredni pozivi to i potvrditi i da ćemo imati sve više projekata dobrih iz Crne Gore. Dobro, sad kada govorimo konkretno o samom programu Jean Monnet, koji eto nosi ime čuvenog francuskog političara, ekonomiste i diplomate, oca, je tako, Evropske unije, koji doduše nije ni doživio, je tako, njeno stvaranje, ali eto, šta još treba napomenuti svim zainteresovanim, s obzirom da evo i profesorka sama kaže da o tome treba više govoriti, šta je to što nedostaje svima nama da bismo prihvatili snagu jednog ovakvog programa? Pa, nažalost, nije veliko interesovanje i ono interesovanje koje postoji je uglavnom iz određenih oblasti, jeste da je evropske integracije kao takve jesu najviše u vezi sa, i Jean Monnet projekti mogu se vezati za ekonomski fakultet, pravni fakultet, fakultet političkih nauka, međutim, sve oblasti mogu biti dio projekta, nekog projekta Jean Monnet. Ja mislim da bi zaista akademska zajednica trebalo malo da bude aktivnija u tom smislu. Jeste da je konkurencija ogromna, ali nekako malo nelogično da prosto mi kao zemlja koja smo kandidat za članstvo u Evropskoj uniji da nemamo projekata, da imate projekte širom svijeta i kao što ste vi rekli, iz Kine, od Južnoj Africi, Argentini, svuda. Te prema tome mislim da se stvarno treba aktivirati i prosto da na taj način pokažemo da kod nas postoji interes da učestvujemo u takvim vrstama projekata. Mislim da je profesor Kađurević će potvrditi da je to izuzetna prilika da se susretnete s nekim izuzetnim ljudima i zaista profesionalcima u raznim oblastima i na taj način prosto postanemo i vidljiviji. Mi pokušavamo da promovišemo, znači ovo je jedan od načina da prosto podstaknemo akademsku zajednicu, znači ne samo za ove oblasti koje su, da kažem, u fokusu i jesu u fokusu, već i za sve one ostale koje na bilo koji način mogu da se vežu za evropsku integraciju, a mogu. Evo samo primjer da smo imali u regionu dva projekta muzičkih akademija, na primjer, tako da su bukvalno sve oblasti apsolutno mogu da uzmu učešće ovim vrstama projekata. Mislim da je to jedini način da pokažemo da smo zainteresovani, da bismo eventualno mogli u nekom narednom periodu očekivati da se otvori eventualno i taj poseban prostor za Zapadni Balkan kako bi mogli na još bolji način. Šta je to zapravo što koči akademsku zajednicu? Šta vi mislite? Kako je vaše iskustvo kroz projekat bilo? Evo možda da date neke smjernice i savjete.
Pa znate kako, na glavi kuće je mnogo. Znači, do rektora i dekana da motivišu ljude da se pozabave otvorenim pozivima. Drugo, sama inicijativa profesora. Morate biti lično motivisani. Mm-hmm. Da li želite da unapredite ono što radite, da idete na međunarodnu konkurenciju, u stvari dobijate mogućnost da idete bolje na međunarodnu konkurenciju. Pretpostavka znanja jezika, osnovnog projektnog menadžmenta. Jedan mali tim koji može da bude dvoje, troje ljudi, entuzijasta koji su spremni da se malo potrude da naprave dobru prijavu. Samo sprovođenje posle je mnogo laganiji dio. Najteže je napraviti dobru ideju koju onda treba izbudžetirati. I ono što se sad sve više traži, to su mjerljivi rezultati. Evo, to nas podsjeća na sam proces integracija. Da. Znači, nije samo integracija progres zemlje, da se mjeri tim i tim indikatorima, već i kad treba da dobijete evropski projekat, opet imate indikatore održivosti projekta, njegove vidljivosti na javnoj sceni i, da kažem, kvaliteta. Tako da to su sve neki novi aspekti projektnog menadžmenta, to studentima je blisko, to oni izučavaju, posebno na društvenim humanističkim fakultetima, ali kao što Vanja kaže i na drugim, pa do onoga što je danas, da kažem, hit u Evropi, a to je okretanje svoje kulturi, svom identitetu, svoje kulturnoj baštini, očuvanju onoga što su specifičnosti, ljepota, bogatstva evropske kulture i prostora. Tako da, mislim, Jean Monnet je jedna horizontalna, lijepa evropska ideja i ja se pridružujem pozivu da moje kolege se možda više pozabave ovakvim pozivima za evropske grantove. Dobro, gdje sve zainteresovani mogu pronaći sve moguće podatke o Jean Monnet programu, o tome kako se konkuriše, do kada, šta treba da urade da bi postali dio onih koji su krenuli? Da, pa na web sajtu naše kancelarije neomontenegro.c.me postoje sve informacije o Jean Monnet programu i linkovi za web sajtove Evropske komisije, jer je prijavljivanje direktno, jer je to jedna centralizowana akcija kojom se upravlja iz Brisela, iz izvršne agencije za audiovizualnu umjetnost, obrazovanje i kulturu. Te prema tome, na tom sajtu mogu se naći sve informacije, naravno mogu se uvijek javiti kancelari za sve što treba. Mi smo organizovali infodan i organizovat ćemo u narodnom periodu neke aktivnosti u tom smislu, kako bi na neki način podstakli akademsku zajednicu da malo više koristi ovaj program, koji je dosta onako u zapečku odnosu na sve ostale akcije Erasmus Plus programa, a nekako čini mi se da bi trebalo da se malo više iskoristi. Da, s obzirom toliko koliko je širok, da. I koliko toga nudi. Dobro, prijave su do 22. februara naredne godine, je li tako? Jest. Nije ništa teško, komplikovano se prijaviti. Pa nije, ali treba dobro osmisliti. Dobro, čuli smo. Dobro osmisliti ideju, okupiti tim, napisati projekat, imati viziju kako ga sprovesti, kako ga učiniti održivim i vidljivim. Ali prosto mislim da ono što nudi sam program zaista je vrijedno tog truda. Mislim da akademska zajednica može da učestvuje u ovakvim projektima, s obzirom da je učestvovala u ogromnom broju Tempus projekata i projektima izgradnje kapacitete, koji će možda biti u nekom od narednih EU-kutaka svakako razmatrani. Te prema tome mislim da imamo jednu dobru osnovu da se i ovaj program iskoristi na najbolji mogući način i da nam to otvori put da prosto dobijemo i taj naš poseban prozor za Zapadni Balkan u nekom narednom periodu. Da. Prvo prozor, posle ćemo vrata. Posle znači prvo od prozora. Dobro, i prozor za sad. Odlično, i prozor. Koliko treba vremena da se to recimo napravi i osmisli jedan projekat? Pa ideja raste, znate, kao i svaka ideja je neka, to je jedan aspekt stvaralaštva, znači razmišljate o tome kroz neki rad, neke naučene lekcije iz učionice, odete na program mobilnosti pa vidite kako to rade u drugim zemljama, nekom da neki lipi prijedlog, sve se to negdje, da kažem, onako sabira i onda se prosto dođe do jedne ideje, onda se ona testira naravno u užem krugu kolega i onda to treba sve osmisliti i staviti na papir. Sama operativna razrada projekta može da traje
recimo 2 mjeseca, ako je dobra ideja, da se radi bez nekoga stresa, polako, onako kako treba. Mi tipično balkanski radimo pod deadline-om, pod zadnjim terminima, tako da može i za mjesec dana da se stigne, ako je dobra ekipa. A koje eventualno teškoće mogu da postoje na tom putu? Pa taj problem u stvari mjerljivost indikatora. Znate, ono što je Europska komisija, ja sam bila i na ovoj drugoj strani, bila sam nekoliko puta evaluator, ja sam Europske komisije evaluator i za projekat Horizont u oblasti međunarodne trgovine. I onda sam vidjela kako se ocjenjuju projekti, ovi najbolji, ovih najjačih. Bila sam u privilegiji da ocjenjujem profesore koji pišu najbolje udžbenike iz oblasti međunarodne trgovine, koji su pobjednici na projektima Horizont, velikih konzorcijuma, instituta koji su osnovani u srednjem vijeku. I onda sam shvatila u stvari da je jedan od najvećih tu izazova u stvari kako ćeš mjeriti progres. Ti imaš dobru ideju, ti to lijepo predstaviš, ja bi to da radim, a onda te pitaju u stvari koji je tvoj rezultat projekta, a koji je tvoj dugoročni utjecaj projekta. E tu smo, ja mislim, negdje najtanji, jer ne prepoznajemo u stvari šta mi time želimo dugoročno da proizvedemo. I ako ne znamo da objasnimo to kako se mjerljivo može prikazati da je neko obratio pažnju na to što vi radite, da je to ocijenio tako i tako, i da će to proizvesti još to i to, e onda imamo problem u stvari da dokažemo da je taj projekat kvalitetan. Mislim da bi kolegama najbolja sugestija bila u tom smislu da se više pozabavimo mjerljivim i kvalitativnim i kvantitativnim indikatorima. Hvala puno na ovim dragocjenim informacijama. Rekli ste 2 mjeseca, pa dobro, danas je 16. do 22. Stižemo tamo. U sve deadline. Hvala puno još jednom.